Za otprilike 2 mjeseca Milica će upisati studije. Želi da studira društvene nauke, ali još nije definitivno odlučila gdje. Zanimaju me naravno i naše ponude koje nude naši fakulteti, ali opet primamljivi su mi isto i stipendiju u inostranstvu. Primamljiva mi je Njemačka i Austrija. Iako je prije 10 godina bilo malo prilika za one koji su željeli da visoko obrazovanje stiču van granica Crne Gore, sada ih ima puno, objašnjava profesorica na Fakultetu političkih nauka u Podgorici Olivera Komar. U inostranstvu se kaže može studirati na 2 osnovna načina. Prvi način da se direktno upišete na neki univerzitet ili fakultet u inostranstvu i onda tražite stipendiju ukoliko niste u mogućnosti da platite, što većina nas ipak nije. Drugi način je da upišete fakultet u Crnoj Gori, a onda aplicirate za neku stipendiju koja vam omogućava da provedete jedan određeni period u inostranstvu, pola godine, godinu i da se onda vratite da diplomu dobijete ovdje kod nas. A informacije su u oba slučaja dostupne putem interneta. Preko njega se Ferida, nakon završenih osnovnih studija u Crnoj Gori, prije skoro 5 godina prijavila za postdiplomske studije na jednom od fakulteta u Ujedinjenom Kraljevstvu. Sajt koji je možda najbolji za to je topuniversities.com i tu se nalaze rang liste fakulteta po oblastima i mene su konkretno interesovale društvene nauke, međunarodni odnosi i ja sam tražila jedan od najboljih fakulteta u toj oblasti u Ujedinjenom Kraljevstvu i to je bio London School of Economics. Ja sam za stipendiju aplicirala preko Britanske ambasade, to je bila Chevening stipendija koju dodjeljuje vlada Ujedinjenog Kraljevstva. Internet je bio od velike pomoći i Milanu. Tokom osnovnih studija bio je na razmjeni, a sada je na masteru na Engleskom univerzitetu Warwick. Ja sam do svog fakulteta došao naravno preko interneta, Erasmus Mundus Joint Masters. Podaci govore da svake godine sve više studenata dobija priliku da stiče znanje u inostranstvu. Stipendije je 2 puta koristila i profesorica Komar. Putem interneta je aplicirala za stipendiju Američke ambasade za saradnika u nastavi. Drugi je bio jedan program koji bih svima preporučila, to je Join EU. U pitanju je program za razmjenu studenata koji nudi na nivou Europske unije studentima iz regiona mogućnost da idu i da provedu određeni period ili u potpunosti dobiju diplomu u inostranstvu. Osim direktno preko sajta fakulteta koji vas interesuje o većini stipendija za razmjenu, ali i za studiranje u potpunosti, možete se informisati na sajtu Univerziteta Crne Gore, koji, ističe Komar, ima dobro razvijenu međunarodnu saradnju. Informacije o tome šta je dostupno, šta je otvoreno za studente se redovno ažuriraju, tako da putem tog web sajta budući studenti ili naši aktualni studenti mogu da provjere kad je rok za neku stipendiju, koja su pravila, šta je potrebno prikupiti, onda da pogledaju, recimo, jako interesantno vidjeti statistiku u kojim oblastima se dobija više stipendija. Šta se i gdje nudi, moguće je saznati i na mnogim drugim sajtovima. Na primjer Info Mladi ili na Mobiliši, to je crnogorski sajt mobiliše.me, gdje imaju priliku da vide sve najnovije stipendije, najvažnije da se umreže sa studentima koji već studiraju u inostranstvu. To je najbolje preko crnogorske organizacije studenata u inostranstvu, OMSA. Studiranje u inostranstvu treba planirati makar godinu unaprijed, jer procedura apliciranja traje dugo. Najvažnije je motivaciono pismo, da se u motivacionom pismu iznešte zašto baš želi da se studira na tom univerzitetu, zašto baš taj program i zašto je taj student koji aplicira baš pravi kandidat za taj program. Vrlo je važno da imaju dobre preporuke od svojih nastavnika, profesora. A preporuke o postdiplomskim studijama u Ujedinjenom Kraljevstvu i stipendijama koje se nude, svi koji žele mogu dobiti od Feride i njenih kolega koji su osnovali nevladinu organizaciju Mreža alumnista Ujedinjenog Kraljevstva u Crnoj Gori. Mi smo im kao contact point za sve informacije koje su im potrebne i na našem sajtu mogu pronaći sve stipendije, konkretno u ovom slučaju za Ujedinjeno Kraljevstvo. Chevening stipendije se dodjeljuju 2 do 3 na nivou Crne Gore i mada sada će vjerovatno da se udvostruči, to jest utrostručni fond, ta stipendija pokriva sve troškove. Iako je sav proces zahtjevan, vrijedno je truda. Meni je to bio life-changing experience. Sve ove informacije i korisni sajtovi bit će od pomoći Milici, koja će, ako ne ovu, neku drugu godinu studirati u inostranstvu. Možda pođem, upišem sad fakultet ovdje, negdje u Crnoj Gori, a onda nastavim 2. ili 3. godinu u inostranstvu. A za drugare ima poruku. Surfujte pametno.
Heartbleed bug, virusna greška u kodiranju za koju se protekle nedjelje saznalo da hara internetom, jedna je od najvećih bezbjednosnih prijetnji. Virus, za koga stručnjaci smatraju da iz zasjede vreba već 2 godine, već je zahvatio mnoge od popularnih web stranica i društvenih mreža kao što su Google i Facebook, koje svakodnevno koristi veliki broj ljudi širom planete. Strahuje se da bi osim privatnosti ovaj virus mogao da ugrozi podatke poput lozinki, ali i brojeve bankovnih kartica. Zato su neke internet kompanije koje su bile zaražene ovim virusom nadogradile svoje servere kako bi pokušale da zaštite korisnike. Sa tom namjerom objavljen je i popis stranica koje su zaražene. Stručnjaci savjetuju da bi na njima što prije trebalo da promijenite šifre i tako se pokušate zaštititi recimo od gubitka računa. Iako to nije garancija da ovaj opasan virus već nije prikupio vaše informacije, promjena lozinke svakako nije na odmet, šta više preporučuje se da se ona svako malo mijenja. Pored Facebooka, koji je savjetovao da odmah promijenite lozinku, isto su uradile i druge zaražene društvene mreže kao što su Tumblr, Instagram, Pinterest. Promjena lozinke preporučuje se za Twitter, iako virus na toj društvenoj mreži još nije potvrđen. Od kompanija koje zahtijevaju od korisnika da promijene šifru su Google i Yahoo. Gmail i Yahoo Mail, koje koristi veliki broj ljudi širom svijeta, detektovali su virus, a od internet prodavnica ovu grešku su uočile između ostalih Amazon i GoDaddy. Promjena šifre korisnicima se preporučuje i na mnogim drugim stranicama koje su za sada sigurne od ovog krvarećeg srca. Zato je najbolji savjet za sve koji surfuju internetom da budu oprezni. A da bi surfovali pametno, na ovom portalu još jednom bacite pogled na cijeli popis potencijalno zaraženih stranica.